العالمين نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا وجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ترجي قائلها من عذاب النار وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأتيبوا O prisutni venici, bojte se Allaha Đelešanuhu, budite moderni i pokorni, jer sva hvala pripada Allahu, stvoritelju svih svjetova. Neka je salavat i spas na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njihovim stopama do sudnjeg dana. Milost i oprost se jedino traži od Allaha Đelešanuhu, jer onome kome Allah podari svoju milost i uputi na pravi put, niko na stramputicu ne može zavesti, a onome kome Allah ne podari svoj oprost i ostavi ga u zabludi, nikomu na pravi put ne može ukazati. Draga braćo, zahvaljujem se Allahu Đelešanuhu što mi je omogućio da sam ovdje danas sa vama. Zahvaljujem se Mehdi Efendiji što mi je omogućio također da i predvodim ovu hudbu. Ja molim Allaha Đelešanuhu sa svim onim što budem kazao da to budu riječi prvo savjeta i opomene mene samog, a onda i vas ostali na našu prelijepu vjeru, na naš prelijepi din Islam. Islam kao vjera, ona obuhvata sve aspekte našeg života. Ono što želim da sa vama podijelim danas kao podsjetnik samom sebi, a onda i svima vama, je upravo naš odnos prema tom našom dinu ili toj blagodati koju nam je Allah Đelešanuhu dao. Na prvom mjestu trebamo biti zahvalni Allahu Đelešanuhu što nas je očuvio od onih koji smo posvjedočili da nema drugog Boga osim njega, jer sa tim nas je i Allah Đelešanuhu nagradio pa da možemo da budemo dio ummeta od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam u arapskom dijelu hudbe naveo hadis od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje direktan savjet da svako od nas razmisli o samome sebi. A Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El kayyisu man dana nafsuhu", kaže, a pametan čovjek, pametan je onaj koji kontroliše svoje strasti, koji kontroliše svoj nefs. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ, i kaže, koji radi za život poslije smrti, to jeste za život poslije ovoga života na ovom dunjalku. A onda kaže, وَلَعَجِزُ مَنَتْبَعَ نَفْسَهُ هَوَاهَا, a kaže, neodgovoran je, neozbiljan je, što bi mi rekli u našem jeziku, glup, je onaj koji slijedi samo svoje strasti, koji se trudi da zadovolji samo svoje strasti na ovome dunjaluku, وَتَمَنَّ عَلَى اللَّهِ, a kaže, i dalje žudi i želi i očekuje da ga Allah Đelešanuhu nagradi. Da mu Allah Đelešanuhu oprosti. Kada pogledamo i među nama kao umetom,
poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kod nas je taj osjećaj ređa ili nade veoma jako izražen. Mi se svi nadamo da će nama Allah dželešanu oprostiti naše grijehe, da će nam podariti svoju milost i ako Bog da, da ćemo biti stanovnici dženeta. I taj osjećaj treba da postoji. Ništa pogrešno kod tog osjećaja i treba tome da se nadamo, jer to je ono što nam je podstrek da bi bili iskreni ili odani robovi Allahu dželešanu. Međutim, to je samo jedan dio od tog balansa koji treba da postoji. I ima se osjećaj da nemamo tog drugog osjećaja haufa, to je strah da Allah dželešanu nije zadovoljno sa nama. Straha da ono što činimo nije u zadovoljstvu Allaha dželešanu. Straha da ono što činimo nije dovoljno, jer možda možemo bolje. Ja vjerujem kada bi svako od nas pojedinačno bio iskren prema sebi i pitao se da li bi mogao biti bolji rob Allahu, svako od nas bi našao mjesta u kojim stvarima može da se poboljša. Što znači ovaj osjećaj ređa'a i haufa, straha i nade, on treba da balansira. To je kao vaga koja je u balansu. Ako nam nada jača postane teža, strah nam nestane. Ako nam je strah jači, onda se nada iskupi. I kao vjernici mi treba da budemo između ta dva osjećaja, jer to će nas onda postaći da činimo ono što je dobro, to jest to će nas onda postaći da smo i mi svjesni i odgovorni u svom odnosu prema Allahu. Ja također želim da napomenem još jedan dio kao opomena sebi i vama, je sami odnos prema našoj vjeri, jer to se osjeća da postoji nedostatak u tome. Naša islamska ulema kaže da i naša vjera se sastoji iz tri koncepta koji su neophodni da bi onda ta vjera bila potpunjena, ako možemo reći, ili da bi taj osjećaj straha i nade bio ispravan. Pa kažu se da su ta tri koncepta vjera, znanje i praksa. Ili drugčije rečeno ilm, iman i ibadet. Te sve tri stvari u našem vjerovanju moraju da se sastoje. Razdvajanje njiha ili pojedinačno prihvatanje ne dozvoljava nam da ona naša vjera u Allaha dželešanu bude ispravna. Hazreti Alija radijallahu anhu jedne prilike rekao: La hayre fi ibadatin la ilma fiha. Kaže, nema ibadeta ili nema ispravnog ibadeta ako nema znanja u njemu. Ako ne znamo zbog čega i s kojim razlogom to radi. Znači, nema taj ibadet, nam nema vrijednost ako mi to radimo mehanički, ako mi to radimo kulturi, hajde svi drugi, što mi kažemo kud svi tudi mali muju, a ovo što ne poznajemo svrhu ili razlog, nema znanja o tom ibadetu koje činimo. I onda Hazreti Alija nastavlja, kaže: Vala ilme, vala hajre ilmen la fahma fih. Kaže, nema vrijednosti u znanju, čak i ako znamo nešto što treba, ako ga ne razumijemo. Znači, i ono što radimo, ako znamo kako se radi, i ako znamo na koji način ili šta treba da činimo da Allah dželešanu zadovoljan sa nama, ali ako ne razumijemo svrhu toga, onda ni tu vrijednosti nema u tome. Kada bi sagledali našu vjeru, kao što kažemo, ona je kompletan način života. Sve ono što nam je Allah dželešanu i naredio i zabranio je u svrhu čuvanja nas. Pa i one stvari koje Allah traži od nas da izvršavamo, su te stvari koje nama pomažu. One stvari koje nam Allah zabranio, to su stvari koje nama pomažu. Allah dželešanu ne treba ništa od nas. Mi ništa ne možemo Allahom ni pomoći ni odmoći. Mi možemo veličati njegovu moć niti umanjiti njegovu moć. Ali možemo sebi pomoći. Znači, i to znanje koje imamo i o Allahu dželešanu i znanje o našoj vjeri, naše o ibadetima, o svemu onome što radimo, treba da ima i razumijevanje. Treba da imamo to razumijevanje. Zašto? Zašto smo, draga braće, danas došli? Svako će reći, zato što vjerujemo u Allaha, zato što je to naša dužnost.
Ako smo tako razumjeli, alhamdulillah, i ako smo tako pristupili, onda imamo i nadu da će nam Allah dati nagradu. Ali ako smo došli zato što i moj radni kolega koji radi, i on musliman, pa on ide, ja ne idem, šta će drugi reći, pa moram ja reći, tako dalje i tako dalje. I onda Hazreti Alija, radijallahu anhu, završava i kaže: Vala hajre fi Kur'ani, la te debere fi. I kaže, nema ni vrijednosti u Kur'anu, u čitanju, učenju Kur'ana, ako nema razumijevanja ili praktikovanja tih savjeta koje Allah Dželešanu nam daje. Te u naše današnje vrijeme, alhamdulillah, Allah je dao da su muslimani postaju četvrtina svijeta. Četvrtina ovoga dunjalka. Ali isto tako ćete se i složiti da, ako možemo reći, najjeftiniji život danas na dunjalku je život muslimana. Isto tako ćemo se složiti da aman života muslimana najviše uzimaju muslimani. Da li možemo reći da je to ispravno razumijevanje vjere, braće? Evo što je prije 3 dana se desilo. 132 djece životi su uzeli u školu. Je li to ispravno razumijevanje onoga što Allah Dželešanu kaže? Allah Dželešanu kaže, onaj ko uzme život jedne nevine osobe na dunjaluku, kao da je cijeli dunjaluk pobio. Onaj ko sačuva jedan život, kao da je sačuvao cijeli dunjaluk. Ne može nam vjera biti ispravna ako ne znam, ako ne stečemo znanje. Alhamdulillah, Allah Dželešanu nam je u ovom današnjem vremenu dao dostupnost informacijama. Možemo se informisati, možemo se upoznati o našem gospodaru. Ali kod tog znanja, potvrđivanja, vjerovanja, jer tvoja i moja vjera se jača ako saznajemo, ako stičemo znanje, i onda i naša praksa ili naš ibadet će imati svoju vrijednost i imat će svoju potpunost. Mi u današnje vrijeme imamo različite odnose prema našoj vjeri. Ja ću navesti još jednu stvar koja nas u islamu košta i zašto jeste život muslimana, da tako kažemo, najjasnije. Vidite, mi imamo taj radikalni pristup tumačenjem islama. Ali ja želim da napomenem i molim Allaha Dželešanu da nas sačuva, da ne budemo ni u jednoj krajnosti. Za nas se kaže, za ummet Božijeg poslanika, da smo mi ummetun vasatun, da smo mi ummet sredinstva. A vidite, kada kažemo radikalizam ili ekstremizam, to je krajnost, je li tako? Ali ne može nešto, ne može biti samo jedna krajnost, braćo. Krajnost nastaje kada postoji druga krajnost. To je isto kao klackalica. Ummet, islam, način života je upravo ta sredina. Ta koja je izbalansirana u ispunjavanju svoje obaveze prema Allahu Dželešanu, ispunjavanje obaveza koje nam je Allah Dželešanu uspostavio na dunjaluku, da li kao halife, obaveze koje smo preuzeli, da li obaveze prema našim familijama, da li obaveze prema našim zajednicama, da li obaveze prema našoj braći i sestrama, da li obaveze prema svim ljudima, obaveze prema svemu onome što Allah stvori. I Allah Dželešanu koji je sveznajući, Allah Dželešanu koji je svoje milosti nam poslao uputu kako da mi živimo taj život, poslao nam našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nam pokaže na koji način to da uspostavimo, je upravo ta sredina. Kada kažemo radikalizam u islamu, postoji i drugi ekstremizam od toga. Drugi ekstremizam od toga je totalni liberalizam. Gdje kažemo da vjerujemo u Allaha, a apsolutno ne poznajemo ništa od svoje vjere. Gdje smatramo da je ispravno i nadamo se upravo tome, kao što sam naveo u hadisu, i oslanjamo se, nadamo se da će nas Allah nagraditi, oprosti, samo zato što mi kažemo da vjerujemo u njega. Allah nam kaže u Kur'anu, što govorite ono što ne radite? Pita nas. Upravo zbog nastanka jednog ekstremizma, jedne krajnosti, mi imamo jednu krajnost. Draga braćo, ono što je štetno, što obe dvije krajnosti klejmuju ili uzimaju pravo na onu vjeru koju Allah Dželešanu objavio. Uzimaju pravo na islam. A najmanje oni koji su u sredini, koji pokušavaju da praktikuju tu vjeru, oni najmanje pravo u svemu tome imaju.
Niko od vas neće biti odgovoran za moje razumijevanje vjere. Niko od vas neće biti odgovoran za moje znanje, za moju vjeru i za moju praksu. Ali ja neću, dragi brate, biti odgovoran za tvoje. Da li možemo očekivati da dođemo pred Allaha dželašanuhu i da očekujemo sve? Allah nas upita. Jeste li? Jesam li vam poslao moj objav? Jesi? Jesam li vam poslao poslanika da vam prikaže kako to? Jesi? Šta će nam biti izgovor? Ja ću ako Bog da završiti samo sa željom da postaknem svakog od nas. Vidite, zadnji dio je bilo, kaže La hede fi Kur'anin La te debere fi. Kaže, nema vrijednost Kur'ana ako ne razmišlja o onome što je napisano. Dragi brate, alhamdulillah, vjerujemo u Allaha dželašanu. Ali postavi sebi pitanje i razmisli sada o svom stvoritelju tome. Jesi li ti pročitao jednom tu Allahovu knjigu? Jesi li je jednom pročitao? Ništa više, ne 1000 puta, ne 100.000 puta, ne da li smo čuli učenje toga, ne da li smo naručili hatmu ili ovako ili onako, jer kao što Alija kaže, la hajre fi Kur'an i la te debre. Da li si ga ti ili ja si ovo pročitao? Da vidim, pa šta to stvoritelj moj meni kaže? Znate šta je, braćo, pogodno? I molim Allaha da mi, ja, ti, svi mi nismo u tome i da naši članove familije nisu, naše supruge, naša djeca, da ne budemo mi koji smo živjeli kao muslimani i umrli kao muslimani, a nismo Allahovu knjigu jednom pročitali u svom životu. Allah je svoje milosti dao da je preveden na svaki jezik, pa ja ko ne zna arapski, Allah je dao da možemo da pročitamo. Pa zamislite kako ćemo doći pred Allaha dželešanu i odgovarati za svoje djela i imati tu nadu da nam Allah podari svoju milost. I Allah te upita, o moj robe, jesi li ti pročitao moju uputu? I da ja ili ti dovedem sebe u tu situaciju da kažem da nisam. Bilo kojoj u ovom dunjaluškom životu, ako ti dadne neki medij da radiš i očekuju od tebe da preuzmeš odgovornost na nekom poslu, taj meni govori koja su pravila. Kada te testiraju da bi mogao da vodiš posao, pitate, provjerite koliko ti poznaješ taj meni. Koliko poznaješ to pravila u radu. Ako smo mi, alhamdulillah, odabrani od Allaha, Allah nas blagoslovio da kažemo da nema drugog Boga osim njega i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. Pa zar, braćo, ne bi trebalo da bar poznamo šta je to što se nama ne traži, većina kažemo to traži, nego što nam se nudi. Tevhid je jedinstvo ili jednoća Allaha dželešanu. Sloboda, neovisnost koju mi svi težimo na ovom dunjalku. Upravo nam, braćo, to nudi naša vjera Islam. Kaže Allah dželešanu u Kur'anu, Darebe Allahu meselen ređulan fihi šuraka mutešakisune ređulan vaselemen ređul. Hel jeste vijani mesela, alhamdulillah, belak saruhum la jale. Vidite kako Allah, evo u toj knjigi Kur'ana, kaže Allah vam navodi primjer čovjeka koji ima jednog gospodara i čovjeka koji ima više gospodara. Hel jeste vi ani mesela? Jesu li oni isti? Ali vidite kako Allah završi, kaže alhamdulillah, sva hvala pripada Allah. Bel ektheruhum la jav. Ali većina vas ne zna. Većina nas to ne zna. Pa mi nekada da bi zadovoljili nekoga drugog, dragi brate i sestru, propustimo da zadovoljimo Allaha dželešanu. Najveći nivo čovjek koji je slobodan jeste iskreno vjerovanje u Allaha. Jer Allah je taj koji je vladar, Allah je taj koji je gospodar. Nema drugih gospodara. A isto nam tako Allah u Kur'anu kaže u suri Tegabu, Bismillah, ma esabe min musibetin illa bizni. Nema nesreće, nema nezgode, nema nešto što se loše desi u čovjekovom životu bez dozvole Allaha dželešanu. Znači sve što se dešava, sve što nam Allah stavi kao iskušenje, to je sa dozvolom. Ali onda Allah kaže, men yu'min billahi yahdi qalbah. Ali onaj ko vjeruje u Allaha dželešanu, Allah ga učvrsti. Allah mu pomogne.
I kako Allah kaže na drugom mjestu, Allah mu dadne pomoć odakle se mi ne nada. Znači ovu blagodat koju imamo, ovu našu vjeru, Islam, najviše ćemo sebi pomoći ako budemo je upoznali, ako je budemo razumijali. Jer onda će biti ona, ono što nam pomaže da ispunimo svoju obavezu prema Allahu, prema svojim familijama, prema braći i sestrama, prema zajednicama, prema dunjaluku. I ako bude, onda se možemo nadati, onda možemo imati taj ispravni ređa, da kad dođemo na sudnji dan, da će nam Allah Đelešanu oprostiti. I da će nas uvesti u džennet. Ja molim Allah Đelešanu da budemo od onih robova koji imaju i vjeru, i znanje, i praksu, na način kako je naš gospodar zadovoljan sa nama, da nam Amin. Podari ono što je najbolje za nas na ovome dunjaluku, i da nas, ako Bog da, na sudnjem danu okupi u grupi oni s kojima će on biti zadovoljan i na ome i na onome svijetu.